Jer nije poenta u imetku da imaš količinski veliku količinu, nego je poenta da u toj količini imetka s kojima raspolažeš ima beričet. Blagoslov Allahov. Jer imate ljudi koji imaju velike, vrlo često nekada sa djecom i tako dalje, futbalerijovi i tako dalje, spominju se milioni i tako i se odjednom kaže u bankrotiru. Pa gdje je vola? Ja da imam deseti dio toga, ja bi osigurao sebi do kraja, Allahovu pomoć do kraja, ne bi imao nikakvih problema. Imate ljudi koji imaju velike količine novca, ali one kako došle, tako otišle. Nema berečeta u njima, nema blagoslova Allahovog rješanja. Nisi slijedio Allahov program, nisi dao zekat na svoju imovinu, pa da ti Allah čuva tu tvoju imovinu, pa da je umnožava, da je povećava, da je čuva, nego ti Allah nisi dao, pa ti Allah dadne bolest, pa se boli dijete, pa ode. Ja sam vama spominjao, čini mi se jednom ovdje, gdje sam ja bio svjedok Saudijskoj Arabiji za vrijeme studija, nek se i ovo snimi, nije problem. Kada na džumi, ja i par mojih kolega naših ovdje koji smo studirali zajedno, u džami, u čarši, u središtu, dakle, čarši u Rijadu, je jedan porijeklom Afrikanac, crne puti, slijep imam držao hutbu. U to vrijeme je Saudijsku Arabiju posjetio čuveni Maradona. I snimao im tamo neke spotove, pepeove i tako dalje, darovan sa zlatnim sabljama, sa hedijama i tako dalje. Čovjeka je to iziritiralo, on je u godinama bio, on čak ne zna dobro ni izgovori njegovo ime, on na hutbi kaže Maradou. Kaže, njemu su, on je došao ovdje, normalno smatra ga nemuslimanom i bio je to, mislim da je i sada to i tako dalje. Dato mu je to, dato mu je to i tako dalje. I onda čovjek na kraju kaže, uči dovu gospodara, ako je on za upute, ti ga uputi, napravi put. Ako nije za upute, nek sve te pare potroši na bolnice. Na bolnice, na liječenje. I vi znate šta se desilo posle u njegovom životu, odao se drogama i tako dalje, zaista je puno bio po bolnicama i tako dalje.